U petom kolu Košarkaške lige Srbije, KK Pirot sutra gostuje u Staroj Pazovi gde se sastaje s ekipom Dunava i Starih Banovaca. Utakmica počinje u 20 sati. Takođe sutra u četvrtom kolu druge ženske lige Košarkašice gimnazijalca gostuju Ljuboviji gde će pokušati da stignu do prve pobede u sezoni. Meč počinje u 17 sati. U 11. kolu zone Istok na programu su dva okružna derbija. Sutra o 13 sati Senjak u Pirotu dočekuje Balkanski iz Dimitrovgrada. U nedelju od 11 sati Tanas Koraj dočekuje Lužnicu iz Babušnice. Jedinstvo istog dana od 14 sati igra u Boru sa ekipom Slatine. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije za žene, fudbalerke Jedinstva sutra od 15 sati igraju Pirotu sa ekipom Moskve iz Novog Sada. Ovog vikenda počinju prvenstva Prve lige Istok za rukometašice i rukometaše. Ženski rukometni klub Pirot sutra od 19 sati igra u hali Kej sa ekipom Remisijane iz Bele Palanke. Rukometaši Pirota dočekuju Hebu iz Bujanovca. Taj meč igra se u nedelju od 18 sati. U četvrtom kolu druge lige Istok odbojkaški klub Pirot sutra od 15 sati i 30 minuta igra u hali Kej sa ekipom Desetke iz Niša. U drugom kolu regionalne lige Zaječar odbojkašice Pirota u ponedeljak od 13 sati igraju u hali Kej sa ekipom Viner iz Bora. Ovi sportski vikend od naših klubova otvara večeras klub malog fudbala Pirot. U drugom kolu treće lige Istok u futsalu dočekuje od 20 sati i 30 minuta u hali Kej ekipu Akademac iz Niša. Futsal klub Pirgos svoj meč drugog kola igra u subotu u Nišu od 17 sati protiv ekipe Radnički 2010.